Domaće ekipe bile su veoma uspešne u 22. kolu Zonske lige, izuzev poslednje plasirane Sloge, koje je poražen u Kobišnici od Moravice 4-1, upisale su nove bodove. Šarbanovac je pobedio ekipu Kablova 2-1, a vodeći za Planjac potvrdio prvo mesto u susretu sa Hajduk Veljkom 3-2. Istim rezultatom 3-2 završen je susret Đerdapa i Bogovinskog BSK, a Majdanpek je pobedio ekipu Bukovika 1-0. Ekipa iz Gadžinog Hana sada ima 54 boda, 12 više od tima iz Ražnja i na korak je do Srpske lige. Hajduk Veljko je na trećem mestu sa 37, a Đerdap na četvrtom sa 35 bodova. Šarbanovac je na osmom mestu na tabeli sa 31 bodom, Kablovi imaju 28 na 11. mestu, a Majdanpek i BSK su na 14. i 15. mestu sa po 22 boda. U istočnoj grupi Srpske lige Boljevački Rtanj vratio se na peto mesto na tabeli, pobedom nad Moravcem iz Mrštana 2-1. Timok je osvojio bod na gostovanju u trećeplasiranom Sinđeliću u jedinoj utakmici kola bez pogodaka, a i poslednje plasirani Ozren igrao je nerešeno sa Radanom 1-1. Prahovski Dunav poražen je na gostovanju u Trajalu 3-0, čime je kruševačka ekipa stekla praktično nedostižnih 17 bodova prednosti odnosno na pratioce iz Paraćina i Niša. Karatisti Bora nastupali su na 47. međunarodnom zlatnom pojasu u Čačku, jednom od najjačih takmičenja u Srbiji na kojem je u kategorijama kadeta, juniora i seniora nastupalo 1000 takmičara iz 20 država Evrope. Zoran Hort je u kategoriji mlađih seniora do 67 kg u borbama savladao dva protivnika, ali u borbi za finale zbog povrede predao meč protivniku iz Turske, pa je propustio duel za treće mesto i zauzeo peto, koje se u ovakvoj konkurenciji može smatrati velikim uspehom. Na turniru u Čačku nastupali su i Nikola Stojanović u katama kod seniora i Mihajlo Jovanović u borbama kod juniora u kategoriji više od 76 kg.